Mark Arnold ističe da Ukrajinci nemaju dovoljno vazdušnu podršku i da na raspolaganju imaju oskudna artiljerijska sredstva. Nade koje je Zapad polagao u ukrajinsku kontraofanzivu su odavno potonule, a penzionisani američki general Mark Arnold tvrdi da u ovim uslovima, odnosno bez dovoljne vazdušne podrške i sa oskudnim artiljerijskim sredstvima, bolje rezultate ne bi postigla ni američka vojska. Mark Arnold, koji je već duže vreme u Ukrajini, a proveo je više borbenih misija u Iraku i Afganistanu, sa svim svojim iskustvom za TG Spiegel ističe da ne veruje da će ukrajinske trupe ove godine napraviti veliki prodor ka jugu. Optimistični je da bi naredna godina mogla biti uspešnija. Do sada je, kaže, u Ukrajini stigao samo deo oružja koje je Zapad obećao, dok će sledeće godine stvari izgledati drugačije. Ovo se precizira general posebno odnosi na tenkove, oklopna vozila i opremu za čišćenje mina. Ako saberete sva borbena vozila Bradley, tenkove Leopard 2 i Challenger 2 i drugu opremu, Ukrajinci bi mogli da opreme samo jednu brigadu. Samo 6 od oko 350 bataljona kopnenih snaga NATO je obučio da koristi kombinovano oružje. To jednostavno nije dovoljno da se napravi razlika. Ukrajinske oružane snage trenutno se sastoje od oko 30 brigada, ističe Arnold.